Pomaže Bog i Gospod sa nama. Današnja tema bit će praznoverje i okultni običaji. Praznoverje je najveći zagađivač duše. Oni koji su u praznoverju, oni su otvorili put demonima i samome Sotoni. Oni veruju u sve i svašta, ali samo u istinu evanđelja ne veruju. Praznoverje i vera u Boga su u jasnoj suprotnosti jedno sa drugim. Niko ne može da služi Bogu i da služi praznoverju ili sujeverju ili okultnim praksama. Ili si za Boga ili si za Sotonu. Niko ne može služiti dva gospodara. Ili ćeš biti dete svetlosti, ili ćeš biti dete tame. Za nas je Gospod Isus Hristos onaj koji razdeljuje duhove. Gospod Isus Hristos je u Svetome pismu jasno pokazao koji su duhovi od Boga, a koji nisu. Opet, Gospod Isus Hristos je čvrsta stena, nepomična stena, dobro utvrđena stena, na kojoj se talasi ideološkog promenljivog mišljenja razbijaju. Tako koja god nauka da dođe, razbiće se o stenu koja je Gospod Isus Hristos. Jer mnogo lažnih učitelja, lažnih proroka, lažnih nauka je izašlo u svet, koji se šire velikom brzinom u ovim posljednjim danima pred dolazak Gospoda našega Isusa Hrista. Pa tako narod zatvara vrata Isusu Hristu. Gospod Isus Hristos u otkrivenje kaže: evo stojim na vratima i kucam. Kogod otvori vrata, ući ću i boravit ću, ješću sa njime. Ali ljudi zatvaraju vrata, ne žele da puste Gospoda Isusa Hrista. Ali zato otvaraju prozore svoje kuće i primaju sujeverje, primaju praznoverje, primaju sve što je okultno, misleći da je to od Boga, ali zapravo nije. Zato trebamo da čitamo Sveto pismo i niko da nas ne prevari. Zato imamo zapisano u poslanici Efescima ili Efežanima u 6. glavi od 10. stiha pa nadalje. Reč Gospodnja nam kaže ovako: u ostalom jačajte u Gospodu i njegovoj moćnoj sili. Kako ćemo da jačamo u Gospodu i njegovoj moćnoj sili? Da prihvatimo Gospoda Isusa Hrista za ličnog spasitelja, da čitamo Sveto pismo, da se svakodnevno molimo Gospodu Bogu i da pustimo da nas Duh Sveti vodi. Zatim stavite na sebe ili obucite na sebe svu borbenu opremu Božiju da biste mogli odoleti đavolskom lukavstvu. Znači, trebamo da obučemo svo oružje Božije, svu Božju opremu da imamo na sebe, da bismo odoleli đavolskom lukavstvu. Što dalje u tekstu nam i piše koju sve opremu trebamo da obučemo, ali to je već jedna druga tema. Dalje kaže u 12. stihu: mi se naime ne borimo protiv ljudi od krvi i mesa, nego protiv poglavara i vlasti, protiv sila koje vladaju ovim carstvom mraka, protiv zlih duhova u nebeskim prostorima. Znači, naša borba nije protiv tela i krvi, nego protiv poglavarstva i vlasti koji su u nebeskim prostorima ili pod nebesa. Zato trebamo da se spremimo i da idemo u borbu u ime Gospoda Isusa Hrista. Tako, od večeras pa nadalje imat ćemo svake večeri jedan deo koji ćemo razmatrati, to je svake večeri ćemo uzimati jedno sujeverje ili praznoverje koje su ljudi prihvatili
i uzeli da veruju, a koja je u suprotnosti sa Gospodom Bogom. Tako ćemo obelodaniti sve ono što nije u vezi sa evanđeljem Gospoda Isusa Hrista, što potiče od samoga Sotone, od samih demona koji varaju ovaj narod. Tako najavljujem da od sutra, počevši od Amajlije, pa dalje ćemo vidjeti svako sujeverje, svaki predmet, svako verovanje koje otvara put demonima da varaju narod i odvajaju ga od Gospoda Boga. Tako želim svima puno Božjih blagoslova do sljedeće emisije. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin.